يا دليلا لحيرتي وأنيسا لوحدتي. Svako živo biće će smrt okusiti i samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plaće vaše. I ko bude od vatre udaljen i u dženetu veden, taj je postigao šta je želio. A život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. يا دليلا لحيرتي وأنيسا لوحدتي ومنيرا لظلمتي إن دجى ليل قربتي يا دليلا لحيرتي www.l-ikhlas.com ومنيرا لظلمتي إن دجى ليل قربتي لك من قلبي السلام سلام الأحبة لك من قلبي السلام سلام الأحبة أنا في ظله أحيا عيشة في كرامتي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. زيت سفك زهر قفدا الله جل جلاله دونسي وصلاوات السلام نا قسل نيك الله وقسلنيك محمد صلى الله عليه وسلم نيك وفورو رسول جاسني أصحابه إسلوني كوي سليدنا فوتو استيني لسول نيك دان يوچي اسمو براچو مايا دراغا započeli jedno veoma interesantno poglavlje iz knjige Šeha Albanija rahmetullahi alejhi, koja se zove Ahkamul Dženajz, i mi ovim predavanjem skoro da okončajemo ovaj ciklus predavanja. Ovo je 11. predavanje, možda održimo još jedno predavanje nakon toga, možda održimo jedno predavanje u kojem ćemo spomenuti neke fetve velikih islamskih učenjaka ili stalne komisije vezane za dženazu, kako bi se potvrdilo, hajde kažemo, ono što smo mi do sad sve radili, da vidimo da to nisu samo stavovi Šeha Albanije rahmetullahi alejhi, već da iza toga stoje i mnogi drugi velikani ovog ummeta. Jučer smo govorili o propisima izražavanja saučešća, pa smo govorili o tome kako se to izražava, koliko vremenski, i govorili smo još o nekim stvarima, pa smo govorili o posjeti kaburovima. Pa smo spomenuli propis posjete kaburova kada je u pitanju muška populacija. Nakon toga govorili smo da li je dozvoljeno ženama posjećivati kabure, i nakon toga smo počeli govoriti o nekim adabima posjete kaburima. Pa kaže šejh rahmetullahi alihi, 122. tačka, nastavljamo ono gdje smo učili stali. Dozvoljeno je podizanje ruku pri učenju dovi. Znači, kada čovjek ode na mezarluke i posjeti mezarluke, dozvoljeno mu je kada dovi za te medjite da podigne ruke upućujući dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. Tuši rahmetullahi alaihi argumentuje hadisom od Aisha radijallahu ta'ala anha, gdje kaže: jedne noći je izišao Allahu poslanik iz kući, pa sam poslala Beriru za njim da prati gdje će. Berira je bila, znači, sluškinja Aisha radijallahu ta'ala anha. Juče smo kazali da je Aisha direktno išla, pa smo pričali jedan hadis koji oni koji nisu čuli imali bi šta čuti. A u ovom današnjem slučaju Aisha je poslala Beriru, pa kaže, otišla je Berira za njim, pa kaže, pa je krenuo u pravcu Beqije, pa je stao na početku mezarluka i podigao svoje ruke, a zatim je otišao. Pa se vratila Berira i obavijestila je Aishu onome što se dogodilo. Pa kaže Aisha, pa kada smo osvanuli, upitala sam Božijeg poslanika: o Allahu poslaniće, gdje si išao sinuć? Pa je kazao: išao sam da stanovnicima Beqije učim dovu. Hadis je zabilježio Imam Ahmed, Malik, Nesai, a hadis je dobar. Vidimo ovdje iz ovog hadisa da Berira radijallahu ta'ala anha kaže da je vidjela Božijeg poslanika kada je došao do Beqije, da je podigao svoje ruke prilikom upućivanja dove za mrtve. Normalno ovdje se odmah postavlja pitanje, a gdje će se čovjek okrenuti kada upućuje dovu? Prema kaburu ili prema kibli? Pa onda šejh, znajući za te
znači ne u smislu da zna gajb, već pretpostavljajući kakva su razmišljanja ljudi, odgovara na to pitanje pa kaže 123. tačka, prilikom učenja dovi okrenut će se prema kibli, a ne prema kaburu. Pa on to pojašnjava pa kaže, jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio namaz prema kaburovima, a dova je srž namaza, zato uzima isti propis. Znači kaže šejh rahmetullahi alejhi, kao što je zabranjeno da se čovjek prilikom činjenja namaza okrene prema kaburu, tako je isto zabranjeno da se okreneš prilikom dove, zato što kaže srž namaza je dova. Pa citira hadis Božijeg poslanika gdje kaže et du'a'u huval ibade, hadis u Buhari, odnosno kojeg je zabilježio Imam Buharija u Edebul Mufred knjizi, koji je vjerodostojan da je Božji poslanik kazao dova je ibadet. Nakon toga je šejh spomenuo onaj hadis koji se dosta puta spominje po predavanjima, et du'a'u muhul ibade, zaista je dova srž ibadeta, taj hadis je slab. Ali et du'a'u huval ibade, dova je ibadet, taj hadis je vjerodostojan. Pa kaže šejh rahmetullahi alihi, govoreći o ovom propisu, iz ovog propisa se ne uzima, ne izuzima nijedan kabur, pa čak kabur Božijeg poslanika. Tamo u Medini kada ljudi idu na hađ ili mimo ljudi koji idu na hađ, ljudi kada dođu u poselame poslanika sallallahu alejhi ve selleme, okrenu se leđima kibli, a mezaru Božijeg poslanika i upućuju dovu. To je neispravno. Zato kaže šejh, znajući da to ljudi tako čine, iz toga se kaže ne izuzima ni kabur Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nakon toga šejh spominje govor šehul islama ibn Tejmije, gdje kaže šehul islam ibn Tejmije, stav 4 pravne škole je da čovjek kada poselami poslanika i želi da uputi dovu, okrenut će se prema kibli. Znači i na tom mjestu, tako svijetom i takvom velikom mjestu, čovjek se neće okretati kaburu Božijeg poslanika, već će se okrenuti prema kibli i uputiti dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. Normalno ovdje se postavlja sljedeće pitanje, šta ako čovjek ode i posjeti kabure nevjernika? Jučer smo spomenuli da je dozvoljeno čovjeku da ode da posjeti kabure nevjernika s razlogom da uzme pouku. Pa smo citirali hadise da je Božji poslanik posjećivao kabur svoje majke, za one koji su jučer bili znaju to. Pa kaže šejh rahmetullahi alejhi 124. tačka, ako bi posjetio mezar nevjernika, neće nazivati selam, niti će dovu upućivati za njega, već će ga obradovati vatrom, tako je naredio poslanik. Znači neće upućivati dovu, niti će mu nazivati selam, već će ga obradovati vatrom, džehennemskom, jer je tako naredio poslanik, sallallahu alejhi ve selleme. U hadisu kojeg od Božijeg poslanika prenosi Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala anhu, stoji da je došao jedan beduin Božijim poslaniku. Pa kaže ovaj beduin, o Allahu poslaniće, moj otac, znači preselio je kao nevjernik, ali kaže bio je od onih ljudi koji pazi na svoju rodbinu, pa je bio takav i takav, pa je bio takav i takav, spominjajući njegova dobra djela, pa na kraju je to sve začinio, kaže, pa gdje je on sad? Kaže Božiji poslanik, on je u vatri. Pa ovaj čovjek kao da se naljutio, pa kaže Božijem poslaniku, a gdje je tvoj otac? Pa kaže Božji poslanik, kada god prođeš pored nevjerničkog kabura, obraduj ga vatrom. Prenosi od svog hadisa, pa je taj beduin primio islam i govorio bi, zaista me poslanik obavezao napornom obavezom i napornim djelom, nisam nikada prošao pored nevjerničkog kabura, a da ga nisam obradovao vatrom. Hadis je zabilježio Imam Taberani, a hadis je vjerodostojan. Znači ovdje vidimo da čovjek iz ovog hadisa ne da neće učiti dovoljnici selamiti, već da će tim ljudima kazati da su oni stanovnici vatri. Vraćamo se ponovo na mezarluke muslimana. To je ono pitanje koje smo jučer malo dotakli. Hodanje u papučama ili u obući između kaburova. Pa kaže šejh rahmetullahi alejhi 125. tačka, neće čovjek musliman hodati između muslimanskih kaburova u obući. Neće čovjek musliman hodati između muslimanskih kaburova u obući. Zbog hadisa Bešira ibn Hanzale radijallahu ta'ala anhu, poznat hadis, mi smo ga prije citirali, kad kaže šetao sam s Božim poslanikom,
pa smo prošli kaj nevjerničkih kaburova, pa smo prošli kaj muslimanski, pa kada smo došli kod muslimanskih kaburova, Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio je čovjeka koji u obući hoda između kaburova, ne po kaburovima, između kaburova. Pa je kazao Božji poslanik, o vlasniče obuće ili mestvi, skini i baci svoju obuću. Pa je čovjek pogledao, pa je prepoznao Božji poslanika, pa je skinuo svoje cipele, papuće, već šta je bilo na nogama, pa ih je bacio. Kaže šejh rahmetullahi alejhi, kada govori o ovom hadisu, u fusnoti pojašnjava da je razlog zabrani hodanja između kaburova u obući poštovanje mrtvih. Vidjet ćete, tamo postoji i drugi način i poštovanja mrtvih, a to je da je zabranjeno sjediti na kaburovima ili vršiti neku od fizioloških potreba, inšallah to ćemo spomenuti. To znači, islamski učenjaci kada su pokušali da dokuči šta je razlog što je Božji poslanik zabranio da se hoda, pa su kazali, Allah najbolje zna, da se na taj način iskazuje poštovanje prema muslimanskim kaburovima. Ovdje možemo spomenuti da je naš šejh Safet Kuduzović, Allah ga poživio, u svojoj knjizi kada govori o propisima dženazije, spomenuo, ako postoje neke vremenske nepogode koje zabranjuju čovjeku da hoda bos, onda je dozvoljeno u tim situacijama hodati u obući, pa kaže, ako postoji, znači, snijeg, kiša, trnje ili neke druge prepreke, onda u tom slučaju, inšallah, dozvoljeno je čovjeku da između kaburova hoda u obući. 126. Kaže šejh rahmetullahi alejhi, nije propisano stavljanje cvijeća na kaburove. Pa onda on to pojašnjava i kaže, jer to nije bila praksa prvih generacija, a da je to bila, znači da je to bio hajr, oni bi nas pretekli. Jer, braćo, mora da znamo jedno pravilo, ne možemo mi sada doći sa ibadetom i da smo mi prvi otkrili taj ibadet. Jer te prve generacije su toliko bile žedne islama i praktikovanja islama, da je bilo nemoguće da ostavi neki ibadet. A to nije prenešeno od prvih generacija da su stavljali cvijeće na mezarluke. Pa kaže šejh da to nije propisano i da to nije bila praksa prvih generacija. Jer kaže, Abdullah ibn Omer je rekao, svaka novotarija je dalalet, pa makar je ljudi smatrali i lijepom, vjerodostojna predaja od njega. Također kaže šejh, i malo je govorio opširno o tome, ali mislim inšala da nama nema potrebe, mi smo to shvatili. Ima neki ljudi koji to argumentuju hadisem, da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike prolazio pokraj dva kabura, pa je uzeo frišku, svježu granu, slomio je i zabu u te kabure i kazao, možda će ovo olakšati od njih dok se ova grana osuši, ali ovaj hadis ni u kom slučaju se ne može uzimati kao dokaz da se stavlja cvijeće na kaburove. Jedan od odgovora je da je Božji poslanik znao da se oni pati u kaburovima. Nakon njegove smrti to više niko ne zna. Možda ćeš ti čovjeku staviti grančicu da se on više ne pati, a on dole u dženeckim baštama uživa. Znači, to je, ajde kažemo, loše mišljenje o bratu muslimanu. To je samo jedan od odgovora, a postoje mnogi drugi odgovori. Nakon ovoga, šejh prelazi na jednu veoma bitnu tematiku i time će šejh završiti ovu knjigu. Nakon što ostaje u dodatku knjige da je šejh spominjao neke novotarije koje su vezane za dženazu, ali kao knjiga šejh završaje sa ovim poglavljem, a to je šta je zabranjeno raditi na kaburovima. Pokušat ćemo inšallah malo da to skratimo kako bi završili noćas ovo predavanje i ovu tematiku. Evo, od sad ćemo početi brojati da je počeo ders. Prva stvar, kaže šejh rahmetullahi alejhi, 127. tačka, zabranjeno je raditi kod kaburova sljedeće stvari. Pa pod jedan. Znači, ovo je 127. tačka, imamo još jednu 128. koja je kratka, samo dvije rečenice. 127. tačka, zabranjeno je raditi kod kaburova sljedeće stvari. Pod jedan. Zabranjeno je klanje, prinošenje žrtve Allahu subhanahu wa ta'ala. Pazite. Zabranjeno je na kaburovima prinošenje žrtve, klanje, znači nekog hajvančeta, Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo je bitno naglasiti, Allahu, jer žrtvovanje na kaburovima i mimo kaburova nekome sem Allahu subhanahu wa ta'ala je širk. Ali ovdje govorimo da neko dođe i na kaburovima želi da prinese žrtvu Allahu subhanahu wa ta'ala. To je stvar koja nije dozvoljena. Zbog riječi Božjeg poslanika gdje kaže, la aqra fil islam,
nema u islamu klanja stoke na kaburovima. Pa kaže se u hadisu, rekao je Abdurrahman ibn Hani, oni su klali krave i ovce kod kaburova. Znači, predislamski Arapi su imali običaj da su klali krave i ovce kod kaburova, pa je Boži poslanik kazao, la akraf il islam, nema u islamu prenošenja žrtve kod kaburova. Hadis je zabilježio Imam Ebu Davud, a hadis je vjerodostojan. Šejh rahmetullahi alejhi u fusnoti spominje govor Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi, gdje kaže šejhul islam, nije dozvoljeno prinošenje žrtve na kaburovima općenito. Znači, ni u kom slučaju što ono što smo mi pojašnjavali, bez razlike, znači, da li to bilo Allahu subhanahu wa ta'ala ili, znači, bilo koji drugi način, to nije dozvoljeno. A šejh rahmetullahi alejhi Albani to poslije nadopunjuje, pa kaže, čovjek na tom mjestu nije mu dozvoljeno da prinosi žrtvu Allahu, a ako bi na tom mjestu prinosio žrtvu nekom sem Allaha, to je otvoreni širk. Jer Boži poslanik sallallahu alejhi ve selleme je kazao u hadisu koji je zabilježio Muslim, Allah je prokleo one koji kolju nekom osim Allahu subhanahu wa ta'ala. Sada ših, znači prva stvar, nije dozvoljeno prinositi žrtve kod kaburova. Sada će spomenuti odjednom pet stvari, tako ćete ih zapisati, a nakon toga će spomenuti argumente koji ukazuju na ti pet stvari. Znači, broj dva, nije dozvoljeno raditi kod kaburova uzdizanje kaburova dodavajući nešto na zemlju koja je iskopana. Da se uzdigne kabur na taj način što se nešto pridoda na kabur osim one zemlje koja je iskopana. Broj dva. Broj tri, farbanje, krečenje ili gipsiranje ili nešto što je slično. Ja ovdje zaista sam se trudio da nađem odgovarajuće termine, ali zaista nije bilo lahko, pogotovo kad insan nema te neke uleme pa da ih konsultuje kako se ti hadisi prevode. Uglavnom, znači, ono što sam našao s jezičke strane, da se misli na farbanje krećom ili, znači, neko gipsiranje kaburova. Broj četiri, nije dozvoljeno pisanje po kaburovima. Nije dozvoljeno broj pet, gradnja na kaburovima. I broj šest, nije dozvoljeno sjedenje na kaburovima. Ponovit ćemo još jednom zbog onih koji zapisuju, pa ćemo nakon toga prijeći na spominjanje argumenata za ovih pet propisa. Znači, broj dva, nije dozvoljeno uzdizanje kaburova dodavajući nešto na zemlju koja je iskopana. Broj tri, farbanje krećom ili gipsiranje ili nešto slično. Pisanje po kaburovima, broj četiri, broj pet, gradnja na njima i broj šest, sjedinje na kaburovima. Kaže šejh rahmetullahi alihi o ovim stvarima i odnosno na ove stvari upućuju sljedeći hadisi. Od Džabira radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallame zabranio farbanje kaburova, znači ili krećenje, gipsiranje, sjedinje na njima, da se gradi na njima, da se dodaje na njih i da se piše po njima. Ovdje kad se kaže dodaje na njih, da se dodaje zemlja, znači dodatna. Hadis se zabilježiva Muslim, Ebu Davud, Nesai i Etirmizi. Sada će šejh rahmetullahi alaihi malo govoriti o ovim nekim stvarima i zaista, vjerujte mi, da je veoma koristan ovaj govor koji je šejh rahmetullahi alejhi spomenuo. On kaže, znači ovo što je spomenuto u ovim hadisima, ispravno mišljenje da su to stvari haram, zabranjene. Jer mi smo mnogo puta govorili, kada u šerijatu dođe neka stvar da je zabranio Božji poslanik, osnova te stvari je da je haram, dok ne dođe neki drugi hadis koji pojašnjava da to nije stroga zabrana. U ovom slučaju nema hadisa koji ukazuju da ove stvari nisu zabranjene. Pa čak šejh rahmetullahi alejhi citira govor Ibn Hazma u poznatoj knjizi Muhalla, gdje kaže, nije dozvoljeno graditi na kaburovima, niti ih farbati ili gipsirati, niti dodavati nešto na iskopanu zemlju. I kaže Ibn Hazm, sve se to ruši, znači ako bi neko to i uradio. Također spominje govor poznatog učenjaka, imama, jednog od najpoznatijih učenika imama Ebu Hanife, Muhammed Šejbani, spominje njegov govor gdje kaže ovaj veliki učenjak, imam, učenik Ebu Hanife, Muhammed Šejbani, govori o stavu Ebu Hanife po tom pitanju, pa kaže pokuđenost, znači govori da je pokuđeno po hanefijskom mezhebu građenje, farbanje, gipsiranje, pisanje po kaburovima i kaže sve je to bio stav imama Ebu Hanife. Ovo sve šejh rahmetullahi alejhi navodi u svojoj knjizi. Također,
šejh nastavlja i pojašnjava malo ove hadise, pa kaže ovi hadisi upućuju da je dozvoljeno uzdignuti kabur toliko da se zemlja vrati, ona koja se iskopala, da se ona vrati. I onda kaže šejh, a to će biti otprilike pedalj. Zato što oni, vidjeli ste kako smo mi pojašnili, kako je po sunnetu da se ukopa čovjek, da se iskopa kabur, da se znači u strani kod kibli iskopa lehd i tu se stavi medjet, stavi se čerpić, a taj lehd je toliko koliko može čovjek stati. I toliko će znači prostora gdje je dole medjet toliko zauzeo, toliko će zemlja gore zauzeti malo više prostora. Pa kaže šejh rahmetullahi alejh, znači ovaj hadis upućuje na to da je dozvoljeno da mezar bude malo izvišen zbog toga, znači dok se zemlja vrati. Kaže šejh, što se tiče pisanja po kaburovima, vanština ovog hadisa ukazuje, kaže, da je to zabranjeno. Vanština hadisa znači hadis je općeg karaktera. Božji poslanik je kazao i nemojte pisati po kaburovima. I on kaže da iz onog govora imama Muhammeda se može zaključiti da su oni to smatrali zabranjenim, dok Hanbelijska i Šafijska pravna škola su to smatrali pokuđenim. Pa ovdje šejh navodi da neki učenjaci su dozvoljavali da se na znači tom nadgrobnom kamenu napiše ime i prezime. Znači nisu nikada raspravljali o nečemu većim. Maksimalno što su učenjaci dozvolili jeste da se napiše ime i prezime. Pa čak šejh rahmetullahi alejhi nije se složio sa njima ni u tome, ali vidjet ćemo poslije. Pa kaže šejh, neki učenjaci su izuzeli iz pisanja po kaburovima da se napiše ime i prezime analogno hadisu Osmana ibn Maf'una. Mi smo spomenuli hadis Osmana ibn Maf'una, ali za one koji nisu bili tu, kada je Božji poslanik klanjao ashabu koji se zvao Osman ibn Maf'un dženazu, poslao je čovjeka da donese kamen. Pa nije mogao je, pa otišao Božji poslanik i donio je kamen i ostavio kod njegove glave i kazao je, ovo sam uradio kako bi se njegov kabur mogao raspoznavati. Analogno ovome, kažu učenjaci u današnjem vremenu, to znači kada postoji mnogo kaburova, treba napisati ime i prijezime da bi se mogao raspoznati taj kabur. Kaže šejh rahmetullahi alejhi Albani, rezimirajući ovo pitanje, kaže, ako u jednom mezarju postoji mnogo kaburova, ako postoji mnogo kaburova i postoji mogućnost da dođe do zabune sutra kada dođeš obići, znači mezar svoga nekog bližnjeg, ako može doći do zabune zbog mnoštva kaburova, onda kaže, može se napisati samo ime i prezime bez ikakvog ukrašavanja, samo ime. Samo ime. A kaže, ako je malo groblje, znači ti znaš u ponoć, u po dana otiš do tog kabura, tada ne smiješ napisati ni ime, ni prezime. Na osnovu hadisa gdje kaže Božji poslanik, nemojte pisati po kaburovima, ali znači islamski učenjaci su to izuzeli, ako postoji za to velika potreba. Nakon toga nastavlja šejh rahmetullahi alejhi, navodi hadise za onih pet stvari koje smo mi spomenuli, pa kaže od Ebu Sa'ida radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio da se gradi na kaburovima. Također hadis Ebu el-Hejjađa da mu je kazao Ali radijallahu ta'ala anhu, zar nećeš da te pošaljem kao što je poslao mene Allahov poslanik, da ne ostavim sliku u kući, a da je ne zamrljam, niti da ostavim uzdignut mezar, a da ga ne poravnam. Hadis je zabilježio ima Muslim, Ebu Davud, En-Nesai. Također hadis od Ebu Huriri radijallahu ta'ala anhu da je kazao Božji poslanik, znači ide sve po redu, se sada navodi argumente koji ukazuju da nije dozvoljeno sjediti na kaburovima. Kaže Allahov poslanik, da neko od vas sjedni na žeravicu, koja će mu propržiti odjeću i dospjeti do njegove kože, to mu je bolje nego da sjedni, a u jednoj predaji, nego da stani na kabur. Znači, kaže Božji poslanik, da neko od vas sjedni na žeravicu, pa mu ona proprži odjeću i dođe do njegove kože, to ti je bolje nego da sjedneš, a u jednoj predaji, nego da staneš svojom nogom na kabur. Hadis je zabilježio ima Muslim, Ebu Davud i En-Nesai. Također, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu od Ukbe ibn Amira, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da hodam po žeravici ili po sablji, ili da probodem svojom nogom obuću, draži mi je od toga da hodam po kaburu muslimana i nema razlike da vršiš nuždu u mezarlucima ili je da je vršiš u sred pijaci. Hadis je zabilježio Ibnu Mađe, Ibnu Ebi Šejbe, a hadis je vjerodostojan. Iz ovog hadisa se uzima znači isto propis da nije dozvoljeno sjediti,
u na mezarlucima i da nije dozvoljeno vršiti fiziološke potrebe. Kao što kaže Božji poslanik, nema razlike da učiniš i izvršiš fiziološku potrebu u mezarlucima ili da je učiniš na sred pijaci. Znači, ovo su argumenti iz kojih je šejh rahmetullahi alejhi uzeo oni pet propisa koji smo spomenuli. Pa nastavljamo dalje, kaže šejh, sedma stvar koja nije dozvoljena da se radi kod kaburova jeste namaz prema kaburovima. Ovdje morate biti pažljivi, znači prvo šejh pojašnjava namaz da čovjek dođe kod kabura i klanja prema namazu. Nakon toga će pojasniti propis da čovjek dođe u mezarluke i okrene se prema kibli i klanja. Prvo oko čemu govori šejh jeste da dođeš u mezarluke i okreniš se mezaru i klanjaš. Opet pod uvjetom da klanjaš taj namaz Allahu. Jer ako bi klanjao zbog namaz kaburu ili onome koji je u kaburu, to je širk. Oko toga nema nikakvog raspravljanja. Jer ne smije se klanjati nikom sem Allahu subhanahu wa ta'ala. Ali, znači čovjek je samo, hajde kažemo, profulio stranu pa se okrenuo prema kaburu, ali klanja Allahu subhanahu wa ta'ala. To je pitanje koje šejh pojašnjava, pa kaže, nije dozvoljeno klanjati prema kaburu zbog hadisa Merseda el-Ganevija radijallahu ta'ala anhu, da je kazao, čuo sam Allahu poslanika da kaže, la tusallu ilel kubur wala tajlisu aliha, nemojte klanjati prema kaburovima i ne sjedajte na njih. Hadis je zabilježio Imam Muslim. Kaže šejh rahmetullahi alejhi, vanština ovog hadisa ukazuje da je ova stvar zabranjena. Šejh također navodi komentar ovog hadisa, ali nakon, znači, pošto je to trebalo mnogo vremena, kada mi to sve spominjali, spominje rezime, pa kaže, treba da znamo da spomenuta zabrana haram je u slučaju da čovjek klanja prema kaburu, ne želeći veličanje kabura ili onoga koji je u kaburu. A ako bude ciljao veličanje kabura, onda je to širk. To ono što smo mi malo prije pojasnili. Osma stvar koja nije dozvoljena da se radi kod kaburova jeste namaz kod kaburova, pa makar se okrenuo prema kibli. Nije dozvoljeno čovjeku da klanja u mezarlucima, pa makar se okrenuo prema kibli. Nije dozvoljeno čovjeku da klanja u mezarlucima, pa makar se okrenuo prema kibli. Sada ćemo malo, inšala, biti dosadno, u smislu, ima mnogo ti argumenta koji šejh spomenuo, jer treba da shvatimo, braćo moja draga, možda to kod nas i nije mnogo zastupljeno, ali tamo po islamskom svijetu, pogotovo kada počnete dole, Sirija, Libija, Egipat, to su normalne stvari da ljudi odlaze na turbeta, da ljudi odlaze kod mezarova, da ljudi klanjaju okrenuti prema tim stvarima i veoma bitno je da šejh je tome posvećivao veliku pažnju. Pa zato ćemo se strpiti da spomenemo te neke hadise koji ukazuju na to. Od Ebu Sa'ida el-Hudrija radijallahu ta'ala anhu stoji da je Božji poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao, el-ardu kulluha mesjid illa al-maqbara wal-hamam. Hadis koji ga zabilježi imam Ebu Davud at-Tirmizi ibn Mađe, a hadis je vjerodostojan po uvjetima Buharije i Muslima, da je Božji poslanik kazao, sva zemlja mi je učinjena mesjidom, mogu klanjati na svakom mjestu osim dva mjesta, el maqbara, znači mezarluci, i hamam, kupatilo. Na ta dva mjesta se ne može klanjati, ostala mjesta su dozvoljena. Znači hadis Ebu Sa'ida da kaže Božji poslanik, el ardu kulluha maqbara illa el ardu kulluha mesjid illa el maqbara wal hamam, zemlja je sva mesjid, mjesto za namaz, osim mezarluka i kupatila. Također hadis Enesa da je Božji poslanik kazao, ennen nebije neha ani salati bejnel kubur. Poslanik je zabranio da se klanja među kaburovima. Hadis također je vjerodostojan, zabilježio ga imam El-Bezar, a njegovi uvjeti ispunjavaju uvjete imama Buharije, rahmetullahi alihi. Također hadis Ibnu Omera da je poslanik kazao, iđ'alu fi bujutikum min salatikum, wala tattahiduha kubura. Nešto od svog namaza ostavite i za kuću, nemojte od svojih kuća praviti grobnice. Znači, kaže Božji poslanik, ostavite nešto od svog namaza da bi klanjali kod kuće, nemojte od svojih kuća činiti grobnice. Šta to znači? Nemojte činiti od svojih kuća grobnice, jer se na grobnicama ne klanja. Vidjet ćete, spomenut ćeš neke korisne stvari vezano za ovo pitanje malo poslije, nakon što spomene još dva hadisa. Također hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu da je kazao poslanik, la teđ'alu bujutekum meqabira,
inne šeitane jenferu minel bejt ellezi tukra fihi suratul Bekara. Hadis od muslima radijallahu ta'ala, kojeg je zabilježio ima muslim, da je rekao Boži poslanik, ne činite od svojih kuća mezarluke. Ne kaži grobov, znači kao jedan, već mezarluke. Mezarluke, zaista šeitan bježi od kući u kojoj se uči Bekara. I zadnji hadis od Ibnu Omera radijallahu ta'ala anhu, da je poslan, odnosno, šejh navodi ovdje da je imam Buharija, rahmetullahi alihi, ovaj hadis kojeg smo malo prije spomenuli, ostavite nešto za svoj, od svog namaza i za kuću i nemojte sve klanjati u džami, znači ostavite i ne činite od svojih kuća grobnice. Taj hadis imam Buharija je stavio u poglavlju koji je naslovio pokuđenost namaza na, kako se zove, na mezarima. Iako on svojom tom nekom vanštinom i ne ukazuje toliko na to, ali vidjet ćemo, kao što navodi šejh Albani rahmetullahi alejhi, da velika većina islamskih učenjaka je ovaj hadis uzimala kao dokaz da nije dozvoljeno klanjati na kaburovima. Znači hadis gdje kaže Boži poslanik, nešto od svojih namaza ostavite i za kuću, nemojte činiti od svojih kuća grobnice. Što znači, jer na grobnicama se ne klanja. Ovdje šejh rahmetullahi alejhi odgovara nekoj skupini ljudi koji su pogrešno protumačili ovaj hadis. Pa jedni od njih kažu da se ovdje misli nemojte klanjati na kaburu. Da čovjek dođe tačno na kabur pa da klanja. Svi ovi, kaže, spomenuti hadisi se misli, iako ste vidjeli tamo da ima hadis, nemojte klanjati među kaburovima. Ali eto, ima učenjaka koji su to shvatili, kažu da čovjek dođe na kabur pa klanja, to je zabranjeno. Ali da dođeš kraj kabura može, ali da se okreneš prema kibli. Pa kaže šejh Albani, u osnovi ta stvar, to je neizvodljivo, kako ćeš stajati na kaburu, heravu, ne možeš. Kaže, kako onda da shvatimo tolike hadise na stvar koja se u osnovi ne može ni desiti. A imamo i vjerodostojne hadise koje smo malo prije citirali, nemojte klanjati među kaburovima. Također, neki učenjaci su shvatili ove hadise, pogledajte kako su ih shvatili. Kažu, ovi hadisi, svi spomenuti, oni su podstrijek čovjeku da klanja u kući. I pogledajte kako su ih shvatili, kaže, kao da se kaže, ne budite kao mrtvi, jer oni ne klanjaju u kaburovima. Nemojte biti vi kao mrtvaci, jer mrtvaci ne klanjaju, vi klanjajte. A znači uopšte se kaže, ove hadisi ne odnosi da je zabrajno klanjati u mezarju. Oni su to tako shvatili da je to samo podstrijek da se klanja kod kući. Kao nemojte vi biti kao medjiti, jer medjiti ne klanjaju. A kaže šejh Albani, pa u osnovi to što ste vi kazali da medjiti ne klanjaju, to nije ispravno, medjiti klanjaju. Pa kaže šejh, znači malo on tu oduži, ali ja ću ukratko spomenuti, spominje hadis muslima da je Boži poslanik kada je bio u noći Isra el Mirađa, vidio je Musa a.s. u njegovom kaburu koliko klanja. To je, kaže, jedan argument. Drugi argument, hadis vjerodostojan kod Ebu Ja'le, a hadis je dobar, da je Boži poslanik kazao el enbiya ahya'un fi quburihim yusallune, vjerovjesnici su živi u svojim kaburovima i klanjaju. Hadis vjerodostojan. I treći hadis, još više, ne samo vjerovjesnici, poslanici da klanjaju, pa čak i mu'mini da klanjaju u svojim kaburovima. Poznati hadis, kada meleki dođu pitati čovjeka ona tri pitanja, pa mu kažu, šta ti kažeš o čovjeku koji je bio među vama, šta svjedočiš o njemu? Pa će im kazati taj čovjek, pustite me da klanjam, pa će im ukazati meleki, uradit ćeš ti to poslije, ali gdje sad odgovori na ovo? Znači oni su mu, nisu mu negirali da će klanjati, potvrdili su klanjat ćeš, ali poslije, sad ima neki preći stvari, ovaj hadis je također dobar. Nakon ovoga šejh se vraća ovom pitanju, dozvoli klanjanje na kaburovima i kaže, ispravno mišljenje onih učenjaka koji su smatrali to zabranjenim i čak ako bi čovjek klanjao, kaže, na kaburovima, njegov namaz je batil, neispravan. Jer imate jedno veliko pravilo u šerijatu, en nehju jaktadi el fesad, en nehju jaktadi el fesad, zabrana iziskuje neispravnost djela. Znači svako djelo koje je šerijetom zabranjeno, u osnovi, znači ovo je osnova, to djelo je neispravno. Osim ako dođu drugi hadisi koji pojašnjavaju da je to djelo ispravno, ali osnova, postoji veliko pravilo, ako je stvar zabranjena, ta stvar je neispravna. U ovom hadisu nisu došli drugi argumenti koji to pojašnjavaju, znači ostaje da je Boži poslanik zabranio namaz u kaburovima, među kaburovima, i osnova je da je taj namaz neispravan. Tog stava je bio šejhul Islam Ibn Tejmije, rahmetullahi alejhi.
također prenešeno je od Ibn Hazma, od imama Šeukanija, od Ahmeda ibn Hanbela, da su smatrali namaz koji se obavi u mezarlucima, da je taj namaz batil, neispravan. Pa makar, znači, okrenut bio prema kibli. Kaže šejh rahmetullahi alejhi, govori mnogo o ovom pitanju i zaista je ono bitno. Kaže, namaz u mezarlucima je neispravan bez razlike da li mezar bio pred tobom, znači pred kiblom, ili bio iza tebe, ili bio s tvoje lijeve ili s tvoje desne strane. Nakon toga citirao je govor šejhul islama Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi, gdje kaže šejh pojašnjava kada neko zemljište postaje mezarluk. Pa šejh rahmetullahi alejhi, šejhul islam Ibn Tejmije, zastupao je mišljenje, i to je ono što je potvrdio i šejh Albani, da jedan mezar kada se nađe na jednom zemljištu, to se zemljište već smatra mezarlukom. I kaže šejhul islam Ibn Tejmije, neispravno je mišljenje onih koji su uslovljavali da budu tri kabura. Znači, ako se odredi jedna parcela koja je dulum, ograđena, i kaže se ovo je mezarluk, sve dok se ne ukopa jedan, međi tu nije. Ali jel se ukopa jedan, na kompletnom tom dulumu zemlje više nije dozvoljeno klanjati. Namaz je, po onome što smo spomenuli malo prije, neispravan. Također, citira ovdje i govori imama Tahavi, a imam Tahavi poznato da je bio hanefijski učenjak, gdje kaže imam Tahavi da je pokuženo klanjati u mezarlucima bez razlike da li to bilo poviš ili ispod ili iza kaburova. Deveta stvar koja je zabranjena kod kaburova jeste građenje džamija ili mesdžida na kaburovima. Građenje džamija ili mesdžida na kaburovima. Kaže šejh rahmetullahi alejhi, o tome govore hadisi. Od Aiše ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, Allahu poslanik je kazao, Allahovo prosklestvo neka je na židove i kršćane, oni su uzeli grobove svojih poslanika kao bogomolje. Allahovo prokletstvo neka je na židove i kršćane, oni su uzeli mezare svojih poslanika kao bogomolje. Hadis je zabilježio Buharija, Muslim i drugi. Također hadis od Ebu Hurire, da je samo zamjena, znači u početku, gdje kaže u ovom hadisu Allah je ubio židove i kršćane, pa nastavak hadisa je isti. Također hadis od Ebu Hurire, da je kazao Allahu poslanik, o gospodaru, ne učini moj kabur kumirom. Allah je prokleo narod koji su uzeli grobove svojih poslanika bogomoljom. Također hadis od Abdullaha ibn Mes'uda, da je rekao Allahu poslanik, inne min shirarin nasi men tudrikuhu sa'atu wa hum ahya wa man yattakhidhu al-qubura masajid. Da je rekao Božji poslanik, zaista je najgori narod i najgori ljudi su oni koji živi dočekaju sudnji dan. Oni ljudi koji budu živi kada nastupi sudnji dan, to su najgora Allahova stvorenja. Pa onda nastavlja Božji poslanik, i najgori su oni koji uzimaju mezarluke za bogomolje. Kaže šejh rahmetullahi alejhi, ovi hadisi, ove zabrane da se, znači, gradi na kaburovima, obuhvataju i podrazumijevaju te tri stvari, a to je da se klanja prema kaburu, činjenje sežde na kaburu i izgradnja džamija ili bogomolja na kaburu. Deseta stvar koja je zabranjena činiti kod kaburova jeste uzimanje kaburova za praznik ili blagdan. Uzimanje kaburova za praznik. Šta znači ovo za praznik? Kaže šejh, da se obilaze u određenim vremenima ili u određenim sezonama kako bi se činili tuj ibadeti ili nešto drugo. U arapskom jeziku, braću moja draga, morate paziti malo, riječ bajram se kaže id, od glagola ade je udu, vratiti se. I oni svaku stvar koja se godišnje ili sedmično ili mjesečno vraća u istom danu smatraju praznikom. Tako da čovjek kaže, ja ću svakog četvrtka sedmično ići obilaziti kabure, to se smatra kod njih praznikom. I to je ono što želi da kaže šejh rahmetullahi alejhi. Ili da čovjek kaže, ja ću svakog prvog godišnji odlaziti posjećivati kaburo. Ili svakog prvog sedmog ću obilaziti. To se smatra uzimanje kabura za praznik. A to je ono što je zabranio Božji poslanik u hadisu, gdje kaže, la teđ'alu qabri iden. Pazite ovdje riječ id, bajram, praznik. Nemojte, kaže, moj kabur uzeti za praznikovanje. Da dolazite na njega
u baš određenom vrijeme. Što čovjek sebi kaže, ja ću svake godine na taj datum otići obići mezar ili kabur Božih poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ovaj hadis je zabilježio imam Ebu Davud, Ahmed, a hadis je dobar. Zato kaže šejh rahmetullahi alaihi, ovaj hadis upućuje da je zabranjeno uzimati kabure za praznike. Znači, kad ovdje kažemo za praznike, ovdje je to malo nekako, ja nisam našao adekvatnijeg izraza, ali mislimo pod riječ praznik da čovjek dolazi uvijek u isto vrijeme, uvijek u isti dan. Čovjek kaže, ja ću svakog mjeseca, 15. u mjesecu otići ću, obići ću mezarluke. To se smatra uzimanje mezarluka praznikom. I to je ono što je Božji poslanik zabranio. La teđalu kabri iden, nemojte uzimati moj kabur za praznikovanje. Ovdje šejh rahmetullahi alejhi također navodi citat iz knjige od šejhul islama, poznata knjiga kod nas, alhamdulillah, prevedena, i to je jedno veliko blago. Knjiga koja se zove na arapskom Iktidau siratil mustaqim fi muhalafati ashabil jahim, od šejhul islama Ibn Tejmije, u kojoj on govori o ponašanju nevjernika, pa se dotiče tih mnogih nekih bitnih pitanja, pa kaže, kada je u pitanju ova tematika, poslanikov kabur je najbolji kabur na zemlji, a zabranjeno ga je uzjeti za praznik. Ostali kaburovi su preći bez razlike ko to bio. Znači, šejhul islam Ibn Tejmije kaže, ako je zabranjeno uzjeti kabur Božijeg poslanika za praznikovanje, da dolaziš u određeno vrijeme, a to je najbolji kabur na zemlji, pa da onda uzmeš neki obični kabur, moramo reći obični u odnosu na kabur Božijeg poslanika, onda je to, kaže, mnogo preći da bude zabranjeno. Također, šejh Albani rahmetullahi alejhi naveo je ovdje možda 3 ili 4 stranice govora šeha šehul islama Ibn Tejmije, što je zasigurno za nas predugo, a ja ću samo spomenuti 2 ili 3, znači isječka po jednu rečenicu. Pa na primjer kaže šehul islama Ibn Tejmije, možda se okupe ljudi na kaburu u određenim sezonama, a to je baš ono, kaže, što je zabranio Božji poslanik, i nemojte uzimati moj kabur praznikom. Ili čak kod nekih kaburova ljudi se okupljaju u određenom danu u godini, pa ljudi i putuju dolazeći na te, znači na te dane. Pa na kraju kaže šejhul islam Ibn Tejmije, ja ne znam da postoji razilaženje među ulemom da je ta stvar zabranjena. Znači, navodi konsenzus islamskih učenjaka da nije dozvoljeno da čovjek odredi jedan dan u kojem će svake godine, ili kao što smo pojasnili, obilaziti kaburove. Ko hoće malo šire da o tome pročita, neka se obrati onima koji posjeduju tu knjigu od šejhul islama, prevedena je u 2 toma, Iktidau siratil mustaqim. Ja mislim da su je nekako preveli da se zove Slijeđenje pravog puta ili nešto slično tome. 11. tačka, šta je zabranjeno raditi kod kaburova, jeste poduzimanje putovanja prema kaburovima. Da čovjek poduzme posebno putovanje da bi obišao nečiji kabur. To je također zabranjeno. Tu navodi šejh Albani rahmetullahi alejhi. Zbog hadisa Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu, da je kazao Allahu poslanik, la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid. Al-Masjid al-Haram, wa Masjid ar-Rasul, wa Masjid al-Aqsa. U hadisu koji je zabilježio imam Buharija stoji da je Božji poslanik kazao, sedla se ne pritežu osim radi 3 mesdžida. Masjid al-Haram u Mekki, poslanikove džamije i Mesjidul Aqsa. Znači, pojašnjavanje ovih riječi, kaže Božji poslanik, nije dozvoljeno poduzeti putovanje da bi čovjek obišao neku džamiju, misleći da ona ima svoju svetost, osim ove 3 džamije. Čovjeku je dozvoljeno da maksuz plati avionsku kartu i da ode u Medinu, ili u Meku, ili u Kuc. Ali da kaže, ode maksuz u Tursku da vidim plavu džamiju, ne može. Jer Božji poslanik kaže, sedla se ne pritežu. Ne može. Nakon toga islamski učenjaci onda se razilaze, a da li čovjek može da poduzme putovanje da bi obišao neko drugo mjesto za koje se smatra da je sveto, a na tu nema džamije. Znači, što se tiče sa džamijama, oko toga nema razilaženja, jer ovaj hadis je kategoričan i jasan. Ali da čovjek ide i kaže, čovjek sad, ja putujem, šta ja znam, negdje u Švedsku, u Njemačku, tamo ima neko mjesto sveto, idem ja da obiđem to mjesto. Može li? O tome govori šejh rahmetullahi alejhi, također o tome je mnogo govorio. Zaista mnogo, ali ja sam pokušao da samo spominim taj neki rezime. Prenosi se u vjerodostojnim predajama od više ashaba, a jedan od njih je Abdullah ibn Omer. Poznat Abdullah ibn Omer, da je
bio strog u pridržavanju za sunnet Božijeg poslanika kada bi ljudi odlazili na tur. A tur je brdo, znači gdje je Allah dželle dželaluhu razgovarao sa Musaom. Pa bi ljudi išli gore kao to je sveto mjesto, pa bi gore klanjali, pa bi im Abdullah ibn Omer citirao ovaj hadis i zabranjivao im to. Vidimo da su ashabi shvatili ovu zabranu da nije samo u pitanju odlazak džamijama, već su shvatili da gdje god čovjek ide smatrajući neko mjesto svijetim, da znači ne može da se ide na osnovu ovog hadisa. Tako su ga oni shvatili, a njihovo razumijevanje hadisa je mnogo preče da mu se da prednost nad našim razumijevanjima. Zato kaže šejh rahmetullahi alejhi, nakon što je spominjao mnogo tih pitanja, vjerujte, ja sam još prije htio tražiti u knjigama na ovu temu ovaj govor, vjerujte da je šejh obradio ovo pitanje zaista temeljito, pa na kraju kaže i rezimira mišljenje koje je preferirao Ebu Muhammed el-đuvejni, pripadnik šafijske pravne škole, i drugi, da nije dozvoljeno poduzimati putovanje osim radi tri mesdžida, to je mišljenje koje treba prihvatiti. To je mišljenje koje su preferirali velikani, istraživači mezheba, poznati po jakom razumu i poznavanju vjere, kao što je Šejhul Islam Ibn Tejmije i Ibnul Qayyim. On kaže, znači, da ovaj učenjak, Ebu Muhammed el-đuvejni, šafijski učenjak, Šejhul Islam, Ibnul Qayyim i drugi učenjaci su bili tog stava da čovjek ne može poduzeti posebno putovanje da bi obišao neko mjesto za koje smatra da je svijeto osim ova tri mesdžida. I na kraju šejh zaista jednu lijepu opasku daje koja je veoma bitna, a to je da čovjek treba da zna da se pod ovim pojmom ne podrazumijeva čovjekovo putovanje radi trgovine, radi toga da čovjek ide da se školuje. Jer čovjek tada ide s namjerom i željom da ostvari svoju neku potrebu, a ne što smatra da je to mjesto svijeto. Znači, ta putovanja su u osnovi dozvoljena sva. Da čovjek kaže, trebam da nabavim robu, hoću da idem tu, nema nikakve smjetnje. Ali da čovjek kaže, želim da idem na to i to mjesto zato što smatram da je svijeto, i maksus da poduzme putovanje na osnovu ovoga što je spomenuo šejh Albani i da je to stav šejhul Islama Ibn Tejmije Ibn Qayyima i ostali, to nije dozvoljeno osim zbog ova tri mesdžida. Navodi šejh Albani da je to ovaj spomenuo šejhul Islam u svojim fetvama. Također kaže šejh 12. stvar koja nije dozvoljena kod kaburova da se radi jeste paljenje lampi na kaburovima. Kaže šejh, znači lampi i sve što je slično lampama, svijeće, lampe ili nešto drugo, sve to zabranjeno. Pa kaže šejh to iz više razloga. Prvo, to nije bilo poznato kod praksi selefa. Drugo, to je upropaštavanje imetka. I treće, u tome je oponašanje međusija ili vatropoklonika. Tri razloga koje šejh rahmetullahi alejhi naveo, iako on sam na kraju navodi da velik broj islamskih učenjaka u ovom poglavlju koristi se hadisom, čak on navodi da je to velika većina, citira jedan hadis gdje je Božji poslanik zabranio ženama da posjećuju kaburove, pa u dodatku tog hadisa stoji i da pali te neke svjetiljke na kaburovima, ali vi znate da smo mi preferirali da je taj hadis, da je Božji poslanik zabranio da žene posjećuju kaburove, znači obična posjeta, da je taj hadis daif. I sam šejh Albani ponovio je tu ovdje gdje kaže da je taj hadis daif, ali on ne donosi ovaj propis na osnovu hadisa, već na osnovu ove tri spomenute stvari. 13. stvar, također jedna veoma bitna stvar i stvar koja je nepoznata u našem društvu i narodu, propisi vezani za to, 13. stvar koja nije dozvoljena, vezana za kaburove, nije dozvoljeno lomljenje kostiju medjita muslimana. Nije dozvoljeno lomljenje kostiju medjita muslimana. To zbog riječi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallame, inne kesra idhamil mu'min, idhamil mu'mini mejta misle kesrihi hajjen. U hadisu koji je zabilježio imam Ebu Davud, Ibn Mađe, Et-Tahavi, Ibn Hibban, hadis je rodostojan. Čak neke predaje ovog hadisa su po uvjetima imama muslima da je Božji poslanik kazao lomljenje kostiju mu'mina kada je mrtav je kao njihovo lomljenje kada je živ. Lomljenje kostiju mu'mina medjita kada je mrtav je kao njihovo lomljenje kada je živ. Hadis je vjerodostojan do te mjere da su neke predaje dostigle uvjete imama muslima rahmetullahi alihi. Zato šejh kaže ovaj hadis ukazuje da nije dozvoljeno lomiti kosti medjita mu'mina.
Pa čak u fusnoti pogledajte koliko su islamski učenjaci davali pažnju tim hadisima. Navodi da je stav hanbelijske pravne škole da kaže kad bi se desilo da majka umre, a ima u stomaku dijete koje je živo, oni zbog ovog hadisa kažu ne smije se rasporiti stomak majke da bi se izvuklo dijete. Zbog ovog hadisa. Iako šejh rahmetullahi alejhi spominje u fusnoti da to mišljenje nije, hajde da kažemo, jako, da je jače mišljenje velikog broja islamskih učenjaka, znači mimo hanbelijske pravne škole, da je u tom slučaju ako bi se desilo da preseli žena i u stomaku zna se da ima živo dijete, dozvoljeno je rasporiti stomak i izvući dijete kako bi to dijete ostalo, jer veća je korist da se spasi život nego da se raspori stomak te žene. I to je stav velike većine islamskih učenjaka, ali pogledajte, znači šta je poenta ovoga što spominjemo, kako su islamski učenjaci pažljivo pristupali tim hadisima i zbog tog hadisa nisu oni to kazali po svom čefu, već su kazali zbog ovog hadisa. Kaže šejh Albani rahmetullahi alejhi, ovaj hadis nosi sa sobom dvije velike koristi. Time ćemo, alhamdulillah, završiti ovu tačku i nakon toga spomenuti onu zadnju preostalu tačku u dvije rečenice i gotovo. Kaže, ovaj hadis nosi sa sobom dvije velike koristi. Prva stvar, da je zabranjena ekshumacija muslimanskih mezarluka, jer se time izlažu kosti lomljenju. Ovdje vidjet ćete, naveo je govor imama Nevevija, znači ako nema za to potreba da se ekshumiraju tijela i prekopavaju mezarluci, znači ako ne postoji potreba, onda to nije dozvoljeno, jer to vodi ka lomljenju kostiju medjita. Pa kaže šejh rahmetullahi alejhi, navodi govor imama Nevevija u Međmu'u, njegova poznata knjiga, duži govor, ali ja sam ga pokušao rezimirati, gdje kaže nije dozvoljeno ekshumiranje muslimana bez opravdanog šerijatskog razloga. A dozvoljeno je to nakon što kosti istruhnu. Kada kosti potpuno istruhnu, tada je dozvoljeno kopati na istom mjestu drugog čovjeka. Pa kaže, imam Nevevi, a dozvoljeno je to nakon što kosti istruhnu i dozvoljeno je tu zemlju obrađivati i graditi na njoj. Nakon što se zasigurno sazna da su kosti istruhnule potpuno, na toj zemlji, kaže imam Nevevi, dozvoljeno je čak i obrađivati je, saditi voće, graditi nešto, zato što više ne postoji ta svetost ti kostiju. Pa onda navodi on jednu veoma bitnu stvar, gdje kaže truhnjenje kostiju se razlikuje od mjesta do mjesta, od zemlje do zemlje, i kaže to se vraća na ljude koji imaju iskustva. Znači dođe se u jedno mjesto, na primjer u Bosni, hajde kažemo tu je hladnije, mokrija zemlja, tam vam kažeš ljudima koji su stručni za to koliko ovdje treba kostima da struhnu u zemlju. Kažu oni 10 godina. Dobro, nakon znači 10 godina tu se može kopati ponovo. Možda ako odeš u Saudijsku Arabiju, možda. Kažu tamo kod nas u našoj zemlji treba 3 godine. Dobro, vi nakon 3 godine dozvoljeno vam je kopati. Znači to se vraća ljudima koji imaju iskustva u tim stvarima. Šejh rahmetullahi alejhi inače je bio poznat da nije plaho nikome čuvao hatur, pa on u ovoj knjizi u fusnoti govori i kaže postoje neke islamske zemlje koje zbog tog nekog urbanizma, kaže ništa im to nije da, kaže neko mezar je poravnaju i kaže tu izgrade neku zgradu. Kaže pogledajte kako ne paze, kaže, na svetost muslimana, dok pogledajte s druge strane, kaže neka stara kuća i smatra se nekim historijskim znamenjem, zbog nje su, kaže, u stanju da promijene urbanizam i sve živo, ulica trebala ide pravo, skreni lijevo, samo nemoj preko kući. A kada je u pitanju, kaže, mezarluk, ako on smeta ulici, daj ulicu kroz tri mezarluka. Kaže, kako je to žalosna stvar. Tako, subhanallah. I druga korist iz ovog hadisa, koji smo malo prije citirali, jeste da kosti nemuslimana nemaju svoju svetost. Da kosti nemuslimana nemaju svoju svetost. Znači ono što smo spomenuli, vidjeli ste u hadisu kako kaže lomljenje kostiju muslimana, medjita muslimana je kao lomljenje kada su i žive. Ovdje je baš došlo medjita muslimana. Na osnovu ovog hadisa islamski učenjaci uzmaju korist da kosti nevjernika nemaju svoju, kako se zove, svetost. I ovdje šejh rahmetullahi alejhi završava ovo pa kaže ovaj hadis je odgovor onim, kaže, ljudima koji često postavljaju pitanje,
a studiraju medicinu, da li je dozvoljeno da se, znači, uzimaju muslimanska tijela medjita i da se nad njima vrši obuka studenata koji studiraju medicinu. Pa kaže šejh Albani rahmetullahi alejhi, ovaj hadis je ovaj kategoričan dokaz da to nije dozvoljeno. Znači, šejh ne negira studiranje medicine, daleko od toga, već, znači, postoji zamjena. Ako, alhamdulillah, ima nešto što može zamijeniti muslimanska tijela, a alhamdulillah ima toga dosta, onda nema potrebe da se potpada pod zabranu Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Čak jednoj velikoj instituciji u Saudijskoj Arabiji koja se zove Hay'atul Kibaril Ulema, kao organizacija velikih učenjaka u Saudijskoj Arabiji, postavljeno je pitanje, znači, da li se može tijelo muslimana koristiti kao, znači, za izučavanje u medicini. Pa su onda kazali, u dva slučaja je dozvoljeno, u jednom slučaju nije dozvoljeno. U dva slučaja je dozvoljeno ako je potrebno, znači, rezati tijelo kako bi se ustanovio način smrti. Znači, ako je čovjek prirodno umro, nema to nikakve potrebe. Ali nekada se ne zna šta je razlog smrti iz razloga, možda da bi se otkrio ubica ili šta ja znam, kadija ne može da donese presudu, tada je to dozvoljeno. I druga stvar, ako postoji neka opasna bolest koja prijeti po zajednicu, da bi se, znači, pronašao protiv lijek ili lijek za tu bolest, onda je dozvoljeno, znači, te medjite, hajde da kažemo, otvarati i izučavati. A ova situacija kada se uzimaju muslimanski medjiti da bi se na njima studiralo, ova institucija velika to nije dozvolila. Znači, bili su istog stava kao i šejh Albani rahmetullahi alejhi. I zadnja tačka kojom završavamo ovo naše predavanje, gdje kaže šejh rahmetullahi alejhi, na osnovu ovog hadisa 129. tačka, dozvoljeno je ekshumiranje nevjerničkih kostiju, znači, jer one nemaju svoju svetu. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poduči propisima njegove vjeri. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u ovim teškim vremenima. I na kraju, subhanaka Allahumma wa bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Islamski web portal www.l-ikhlas.com. على دين وإيمان بنينا حبنا من شان على دين وإيمان.